Raketama kalibar u Dnjepropetrovskoj oblasti uništeno je skladište municije za američke višecevne bacače raketa HIMARS, haubice M777, samohodne topove Pion, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Visoko precizne rakete dugog dometa kalibar u blizini sela Radušno Dnjepropetrovska oblast uništile su skladište municije za višecevne raketne sisteme HIMARS, haubice M777 i samohodne topove 2S7 Pion koje su SAD isporučile Ukrajini, saopštilo je ministarstvo. Ruski lovac Su-35S u vazdušnom boju oborio je ukrajinski Su-25 u području Bogatira u Donjeckoj Narodnoj Republici. Pored toga, ukrajinska 25. vazdušno-desantna brigada koja je stacionirana kod Severska izgubila je više od 70% svog sastava. Pri tome, komanda brigade namerno drži u zabludi rođake poginulih vojnika vodeći kao nestale ili dezertere, navodi se u dokumentu. Ruska avijacija uništila i 27 komandnih centara, 53 položaja i 3 skladišta oružja kod Nikolajeva. Ministarstvo odbrane Rusije istaklo je da je u posljednja 24 časa u jednom reonu Donjecke Narodne Republike i dva reona Harkovske oblasti ubijeno oko 550 militanata. Gubici ukrajinskih vojnika zaista su veoma visoki, mnogo više nego što saopštavaju iz kabineta predsjednika Ukrajine.